Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Kao bomba odjeknula je danas informacija da je predsjedniku Federacije Bosne i Hercegovine Živku Budimiru ograničeno kretanje do okončanja pretresa njegovih ureda u Sarajevu i Mostaru. To znači da Budimir još zvanično nije uhapšen, ali prema nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine, koji mu je pročitao državni tužilac Oleg Čavka, njegovo kretanje je ograničeno. Razlog je navodno primanje mita za pomilovanja. Uživo uključujemo kolegu Kenana Ćosića. Kenane, šta se to trenutno dešava ispred zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine? Pa evo kako sati prolaze ovdje ispred zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine u kojoj se nalazi i kabinet predsjednika federacije. Ništa pretjerano bitno se ne dešava. Novinarske ekipe i dalje iščekuju hoće li se nešto desiti, hoće li predsjednik Budimir izaći sam ili eventualno pod pratnjom policije. Ne znam ukoliko kolege u Mostaru imaju neka potvrde u nastavku programa, ali mi smo do ovdje došli do nezvanične informacije da je Petar Barišić, predsjednikov savjetnik za boračka pitanja u Mostaru, uhapšen i izveden sa lisicama. Kažem nezvanične informacije, pa evo u nastavku programa vjerovatno ćemo imati uključenje iz Mostara, pa ćemo znati više informacija. Dakle, ovdje trenutno se ništa ne dešava. Novinarske ekipe, kako sam već rekao, čekaju šta će se desiti u nastavku dana. Evo sada se polako približavamo i večeri. Ukoliko iz studija nema pitanja, za sada toliko. Pa evo, ukoliko se nešto desi, spremni smo da se uživo uključimo u program TV1. Svakako, Kenan, javit ćeš nam se ukoliko bude novih informacija. A kako smo rekli, razlog Budimirovog zadržavanja i ograničavanja kretanja navodno je primanje mita za pomilovanja. Podsjetit ćemo, od maja 2011. godine do novembra 2012. godine predsjednik Federacije Živko Budimir pomilovao je ukupno 122 zatvorenika. Od njih je 35 osuđeno za ubistvo, a 15 ih je počinilo razbojništvo. Evo, kolege iz režije mi javljaju da uživo na linku imamo kolegicu Martinu Mihić. Idemo do Mostara. Martina, šta se trenutno dešava u Mostaru? Vidjeli smo da su ministri izašli sa sjednice, bili su to blokirani od ranog jutra. Vajla, nakon cjelodnevne drame ovdje ispred zgrade vlade Federacije BiH u Mostaru, prije ministara, djelatnici SIPE izveli su Petra Barišića, savjetnika predsjednika Federacije BiH Živka Budimira, za pitanje branitelja. On je dakle uhapšen i odveden prije nekih pola sata. Odmah nakon njega zgradu je napustila i tužiteljica Dijana Kajmaković. Ministri su svi također izašli iz zgrade, kao i uposleni koji su cijeli dan bili zaključani unutra. Novinarima su se kasnije obratili ministar kulture Salmir Kaplan, ministar pravde Zoran Mikulić, te premijer Federacije BiH Nermin Nikšić. Svi su stava da podržavaju ovakve akcije. Premijer Nikšić također je naglasio kako pravna država mora jednako djelovati za sve koji žive u njoj i da svi oni koji su počinili krivična djela, narušili ustav i zakon, moraju za ta djela i odgovarati. Evo, jel, to su onako najnovije informacije. Svakako ćemo i dalje izvještavati naše gledatelje. Javljamo se u našoj centralnoj informativnoj emisiji Dnevniku 19 sati, kada ćemo razgovarati sa našim gostima. Za sada lijep pozdrav. Evo, Martina, ti si pomenula što je to izjavio premijer Federacije Nermin Nikšić. U nastavku ćemo pogledati i živo snimljenu njegovu izjavu, ali i ministra pravde Zorana Mikulića. Nažalost, živimo u takvom okruženju, u takvoj državi da se dešavaju ovakve akcije, ali na svu sreću da, evo, prisustvovali smo danas da imamo tužilaštvo državno koje radi svoj posao. U ovoj zemlji mislim da ne smije niko biti iznad zakona, da svi moramo odgovarati za svoje postupke, pa uvažavajući onaj princip da niko nije kriv dok pravosnažnom sudskom presudom se to ne pokaže. Ali isto tako, niko ne treba ni da se krije iza funkcije koju obavlja, nego treba da nosi teret odgovornosti. Raspolažem vrlo šturim informacijama, čak mislim da vi raspolažete više informacija nego što ja raspolažem, odnosno sve informacije, sve podatke, sve dokumentacije koje bude tužiteljstvo tražilo od nas kao ministarstva pravde, resorno ministarstvo koje se vodi dokumentacija o pomilovanjima, normalno da ćemo i duži smo ustupiti tužiteljstvu bilo koje razine.